Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Na regionalnom takmičenju iz košarke za srednjoškolce za regije Birač i Semberija, koje je održano u gimnaziji Filip Višnjić, košarkašice srednjoškolskog centra Milorad Vlačić iz Vlasenice osvojile su zlatnu medalju, a košarkaši bronzanu. Profesor Dalibor Vidović, rukovodilac košarkaške sekcije u Vlaseničkom srednjoškolskom centru, kaže da je zadovoljan rezultatima. Djevojčice su nastavile niz koji su počele još u osnovnoj školi, uzevši dominantno regionalno takmičenje, plasiravši se na republičko, dičacima nedostalo malo sportske sreće da u polufinalu pobjede Bijeljinu i eto, oni su završili učešće na trećem mjestu, okitivši se bronzanim medaljama. Sve u svemu izuzetno smo zadovoljni, djeca su zaista uložila dosta vremena, svog vremena pripremajući za ovo takmičenje, eto, pokazalo se da se trud na kraju isplatio. Pored toga što su osvojile trofej. U našim redovima istakla se i učenica naša Ivana Pavlović, koja je izglasana za najboljeg igrača turnira održanog u Bijeljini. Republičko takmičenje, na kojem učestvuje 6 najboljih ekipa, očekuje se krajem aprila. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.